Dakle, Centar za afirmaciju i razvoj mladih morao se prilagoditi okolnostima u koje smo svi zapali tokom 2020. godine. Kakva je bila 2020. za vas? Šta ste sve radili? Prije svega, poželjela bih svima srećnu novu 2021. godinu i božićne praznike. Što se tiče prethodne 2020. godine, za čitav svijet je bila, pa da kažemo, puna izazova i naša organizacija u tome nije bila izuzetak. Bilo je dosta toga što smo morali da prilagodimo. Neke aktivnosti smo morali da počnemo da održavamo online, za neke druge to nije bila mogućnost. U svakom slučaju, u velikoj mjeri smo morali da prilagodimo naš rad i prilagodimo se novonastalim okolnostima. Ipak, što se tiče projekata, prethodnu 2020. godinu za nas su obilježili projekti Socijalni kapital, zatim projekat Važno je da znaš, sve o seksualnom i reproduktivnom zdravlju, koji je podržan od strane Sekretarijata za socijalno staranje, i takođe servis podrške mladima, koji je podržan od strane Kancelarije za mlade na nivou Podgorice, a u okviru kojeg smo za vrijeme trajanja pandemije pružali biznis, pravnu i psihološku pomoć zainteresovanim mladim ljudima. Vi ste nekako se malo razradili pred kraj godine, pa šta su planovi za 2021. godinu i da li neke aktivnosti iz tog perioda prenosite za ovu godinu? Da, upravo tako. Postoje neki projekti koje smo započeli u 2020. i koje nastavljamo da realizujemo i u novoj 2021. godini. Na samom početku to bi bio projekat Mladi talenti, u okviru kojeg nastojimo da promovišemo neafirmisane mlade talente u Crnoj Gori, i to u vidu tri različite forme, video forme, epizode koje objavljujemo na YouTube platformi, zatim kroz pisane priče o mladim talentima koje objavljujemo na našoj stranici, i takođe kroz live program koji planiramo da realizujemo onda kada se za to budu stekli epidemiološki povoljni uslovi. Pored toga, započeli smo i kampanju pod nazivom Zajedno protiv COVID-a, kojom želimo da podignemo svijest o značaju poštovanja mjera i time spriječimo dalje širenje zaraze koronavirusom, prije svega među mladim ljudima, a samim tim i među drugim društvenim grupama. Da, i mladi se najslabije pridržavaju tih mjera, organizuju se dnevne žurke, pa ste vi i apelovali i skrenuli pažnju da to baš i nije dobro tokom novogodišnjih praznika praviti dnevne žurke, jer eto to pogoršava epidemiološku situaciju. Da, vrijeme je praznika i razumijemo i potrebu okupljanje i proslavljanje tih praznika, međutim, načine na koji se održavaju te žurke, a to je bez poštovanja propisanih mjera, prije svega bez ikakvog poštovanja fizičke distance, zatim bez nošenja zaštitnih maski i slično. Takve pojave potpuno obesmišljavaju donijete epidemiološke mjere. Mi smo pokrenuli inicijativu i uputili poziv Ministarstvu zdravlja da hitno reaguju kako bi se spriječilo dalje održavanje tih žurki ili makar omogućilo njihovo održavanje uz poštovanje propisanih mjera. Za to smo se zainteresovali prije svega kao organizacija koja se bavi mladim ljudima i u tom smislu osjećamo određenu odgovornost prema njima, ali takođe i upravo zbog toga što smo pokrenuli kampanju kojom pokušavamo da podignemo svijest koliki je značaj poštovanja tih mjera. Dakle, mi smo taj poziv uputili Ministarstvu zdravlja. Moram reći da danas, tri dana nakon pokretanja te inicijative i upućivanja poziva, mi nismo dobili konkretan odgovor, iako nam je rečeno da će ono što smo mi njima predočili biti razmotreno. Tako da jedino što mogu reći jeste da se nadamo da će uskoro, a to bi značilo vrlo brzo u narednih nekoliko dana, biti sprovedene akcije, konkretne akcije kojima će se onemogućiti dalje održavanje takvih događaja. Što brže, to bolje, jer eto, svjedoci smo na društvenim mrežama da se pojavljuju snimci gdje su baš jedni uz druge. Dakle, nema te distance ne od dva, nego čak ni od metra. Nema, apsolutno nema nikakve fizičke distance. To je jasno sa tih fotografija i videosnimaka. Takođe, nema, naravno, nošenja zaštitnih maski. I
na svim tim događajima mahom su prisutni uglavnom mladi ljudi, ljudi da. Do 30 godina. A pomenuli ste malo prije projekat Mladi talenti, pa koliko su naši mladi ljudi zainteresovani da vam šalju da pokažu svoje talente i na taj način se nekako približe brojnima u Crnoj Gori? Moram reći da su prilično zainteresovani. Prijave za taj projekat Mladi talenti nam stalno pristižu i mi ih redovno obrađujemo. Također bih iskoristila priliku da pomenem da će prijave za projekat Mladi talenti biti otvorene do daljnjeg, tako da opet bih pozvala sve koji su zainteresovani da se prijave putem naše stranice. Prijave nam stalno pristižu i zbog toga nam je jako drago jer smo se prilično posvetili tome da ljude koji i dalje u našem društvu, konkretno u Crnoj Gori, nisu afirmisani, promovišemo tim putem i promovišemo, smatramo, na vrlo kvalitetne načine i na načine koji mogu zainteresovati javnost za njih, mlade talente. A sigurno sam da ih je dosta jer je Crna Gora zaista na osnovu broja stanovnika veoma bogata mladim talentima. Da, jeste. Vrlo smo ponosni na to, ali tek smo svjesni toga kada se bavimo konkretnim ljudima koji se prijavljuju za naš projekat, kada stupamo u direktan kontakt sa njima, puno je talentovanih mladih ljudi i puno je ljudi koji žele da se uključe u ovakve događaje i projekte. Eto, to je prilika sada da ih pozovemo da se prijave, da vam šalju sve što oni misle da treba, što je njihov talent. Prije smo i pomenuli projekat Socijalni kapital, tu sarađujete sa K Productionom. Kako se realizuje taj projekat? Socijalni kapital je projekat koji smo u prethodnoj godini uspješno realizovali i čije ciljeve i dalje nastavljamo da ostvarujemo, a ti ciljevi su između ostalog upravo umrežavanje i saradnja sa drugim nevladinim organizacijama, dakle međusobna saradnja u okviru civilnog sektora. To je upravo jedna od naših najznačajnijih saradnji, saradnja sa K Produkcijom, sa kojom sarađujemo na projektu Mladi talenti, konkretno u segmentu video promocije, odnosno epizoda. Zahvaljujući K Produkciji uspjeli smo da taj projekat podignemo na jedan kvalitetom dosta visok nivo i samim tim ga učinimo vrlo atraktivnim za mlade ljude da požele da učestvuju u njemu. Pored K Produkcije ostvarili smo i druge značajne saradnje. Tu je saradnja sa organizacijom Business Center iz Nikšića, sa kojom ćemo u, nadamo se, bliskoj budućnosti ostvariti i blisku saradnju na nekim zajednički kreiranim projektima. Pored toga, tu je i konačno zvaničena saradnja sa Kulturno-informativnim centrom Budo Tomo. Tako da za nas su sve to jako bitne saradnje i jako značajni partneri. Tako da definitivno projekat Socijalni kapital smo realizovali u 2020. godini, ali na neki način nastavljamo uvijek da ga realizujemo. Maša, hvala puno i eto, nadam se da ćete u 2021. imati još ovako divnih projekata i da vas možda ova situacija sa koronom neće toliko sprečavati da realizujete iste. Hvala vam, pa možda nas je malo sprečavalo u prošlosti, ali sada kada smo se snašli i prilagodili, nadamo se da ćemo moći da nastavimo onako kako smo to radili prije svega ovoga što nas je zadesilo. Hvala vam. Hvala vam. Eto, važni gledalci, bila je to Maša Glušica iz Centra za afirmaciju i razvoj mladih. To su bile njihove aktivnosti u 2020. A evo, dosta stvari planiraju za 2021. godinu. To je dobro za naše mlade ljude. Sada reklame, pa nastavljam druženje uz jutarnju kafu.